Premijer Vučević je u razgovoru sa Karolin Zijade naglasio da premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti svakodnevno nastavlja pritisak i teror nad Srbima i da time želi da im poruči da ne mogu da ostanu i opstanu na Kosovu i Metohiji. Dodao je da je antisrpska politika jedini Kurti je politički program koji nudi svojim biračima pred izbore koji su zakazani za februar 2025. u nedostatku ekonomskog i socijalnog programa. Vučević je istakao da je vlada Srbije istrajna u rešavanju svih izazova i da će ostati posvećena očuvanju mira i stabilnosti u interesu čitavog regiona, kao i da je neophodno izvršiti međunarodni pritisak na Prištinu kako bi dijalog sa Beogradom bio nastavljen i kako bi bio zaustavljen teror nad srpskim narodom. Zijade je izrazila zabrinutost zbog dešavanja koje utiču na ekonomska i socijalna prava Srba i ostalog nealbanskog stanovništva na Kosovu i Metohiji i naglasila da je bitno da se sva pitanja rešavaju u okviru dijaloga. Ona je potvrdila nepokolebljivu posvećenost UNMIK-a poštovanju i zaštiti ljudskih prava, uključujući princip jednakosti i nediskriminacije, što je istakla je jedan od stubova okvira ljudskih prava.